الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, znači, počeli, braćo moja draga, u našem posljednjem druženju, ako se ne varam, i pretprošlom također, da govorimo o kijasu, je li tako? O analogiji, znači, obradili smo, znači, onaj dokaze i onaj po pitanju uzimanja, znači, dokaza iz Korana, također iz Suneta, također iz Iđmaja, konsenzusa islamskih učenjaka, i počeli smo o kijasu, je li tako? O analogiji koja se uzima, između ostaloga, kao jedan od temelja iz koji se crpi zakonodavstvo u šerijatu. I između ostaloga, rekli smo da postoji takozvani kijas koji je ispravan i onaj koji je neispravan. Onaj koji je sahih, onaj koji je batil ili fasid i onaj koji je takozvani memduh, pohvaljen, i koji je medmum, pokuđen. S tim da bi sad ovdje upozorio da je bilo kod islamskih učenjaka u prošlosti onih koji su smatrali kijas i analogiju kao apsolutno ispravan temelj u šarijetu. I drugi koji su ga apsolutno smatrali neispravnim i nisu ga nikako sebi uzmali u obzir i kritikovali su one koji su pribjegavali analogiju ili kijasu. I to su poznati govori kod islamskih učenjaka, pogotovo muhadita po tom pitanju. Dok ne bi došla treća generacija, odnosno treća grupa islamskih učenjaka, koji su rasčlanili onaj kijas i analogiju koja je ispravna od onih koja je neispravna. I ona koja se poklapa s onom kuransko-šerijatskim ili hadijskim tekstovima, uzeli ga u obzir, a onaj koji se neisprava, ne poklapa i nema svoga utemeljenja, ne ga bi odbacili. I sjećate se da smo govorili da je Selef govorio o opasnostima takozvanog kijasa ili analogije ili predavanja pažnje svome mišljenju i uz izvlačenju propisa u šarijatu shodno tvome razumu, a ne shodno naredbama što kaže Allah njegov poslanik. Pa je rekao Ibn Sirin, Muhammed Ibn Sirin, kako se navodi, kako navodi između ostalog Hatib al-Bagdadi, sa vedosim lancem prenosilaca, ponovo ga spominjemo, kaže evvelu men kase iblisu. Prvi, kaže, koji je upotrijebio analogiju, da on se rasuđuje svome razumom, shodno Allahovim naređenjima ili zabranom, bio je ko? Iblis. Ma'ubide šemsu wal kameru illa bil meqajisi. I kaže, nije se počelo obožavati na dunjaluku mjesec i sunce i mjesec osim na osloncu analogije. Da se insan nosi na svoj razum. Odnosno, kada insan zaboravi Allahove tekstove u Kur'anu, naredbe ili zabrane, i kada zaboravi na ono sa čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ha, i dadne prednost analogiji, odnosno kalkulacijama, kako ja to navodim, kako vam spominjem, kalkulacija, ha, zapašće u šta čak mogućnost da izađe za Allahove dželešanu vjeri. Čak mogućnost da izađe za Allahove dželešanu vjeri. Bilježimo Mudarimi u sume, Sunenu se vjerodostojnim lancem prenosilaca, kako je Šabi rekao, kaže Šabi, ko bude postupao po analogiji, ohalalit će Allahu haram i zabranit će ono što je Allah Želešanuhu dozvolio. Ko bude predavao pažnju, postupao po svome mišljenju, on smatra da treba tako, smatra da treba tako, smatra da treba tako, ohalalit će Allahove harame i zabranit će ono što je Allah Želešanuhu ohalalio. I nema sum da se ovo dogodilo, pogotovo u ovom vremenu u kojem mi danas živimo. Dobro. Pa smo spomenuli tamo, ako se sjećate, zašto je Iblis la'anetullahi alejhi upao u ovu klopku. Kada je rekao Allah dželešanuhu između ostaloga, ثم قلنا للملائكه اسجدوا لادم فسجدوا الا ابليس لم يكن من الساجدين. Kaže, kad smo konačno rekli melekima, učinite Ademu sežda. Ova sežda nije bila sežda ibadeta, nego sežda, ja sam ga stvorio svojom rukom, kako dolazi nam u ajetima, dedemo sada, učinite seždu. Sežda čega? Sežda, molim, poštovanja. Kaže, je li učinio? Ha? Nije, lem jeku mine sađite. Nije učinio. Pa ga kaže Allah, Želešanu pita, zašto nije, ma menake, šta te je spriječilo da ti ne budeš od onih koji čine seždu? Emertu, kad sam ti ja naredio.
Odbijanje čega? Odbijanje Allahove naredbi. Odbijanje kuranskog teksta, a onda dadneš svoje mišljenje ili mišljenje mezheba, ili mišljenje učenjaka određenog područja, ili mišljenje određene grupe učenjaka, ili nekoga šeha. Kaže, ene hajrun minhu. Ja sam, kaže, bolji od njega. Specifikacija Boga moje građe je šta? Časnija i bolja od Ademove građe. Halakteni min nari, wa halaktehu min tini. Mene si kada stvorio od vatre, a njega si stvorio od zemlje, i to je ilovača, što bi rekli mi. Jer kažu da glina ilovača sve sadrži elemente koji se nalaze u čovječijem tijelu. Je li on ovdje upotrijebio svoju analogiju ili nije upotrijebio analogiju? Svoje mišljenje je li ovdje stavio ispred kuranskog teksta ili nije? Jeste. Je li propao ili nije propao? Lakane minel keferin, kako dolazi u drugom ajetu, i postoje šta? I postoje nevjernik. Zato su rekli islamski učinjaci, onaj koji se povede za iblisom i povede se za analogijom, suprostavljaju se Allahovim naredbama i zabranama, ohalalit će Allahove harame i dozvolit će, zabranit će halalove halale i dozvolit će ono što Allah Dželešanuhu nije dozvolio. I može biti rezultat svega toga šta? Kufr. Može biti kufr. Međutim, braćo, nema sumnje da ovaj četvrti temelj, ako se ispravno shvati, može poslužiti nama kao dokaz u iznjedravanju propisa. Može. Ja ću vam sada navesti primjer kako se ispravno izvlači određeni propis shodno kijasu. Kijas znači da kada ga ja razrađujemo ga, moram imati osnovu neku u Kur'anu, moram imati neku osnovu u Kur'anu ili hadisu, ali mi nema decidno za onaj moj problem koji meni treba i ono što mene zanima, nema mi govora u Kur'anu niti u hadisu. Ne postoji mi. Mogu koliko hoćeš puta pročitaj Kur'an. Hoćeš naći propis pušenja. Hoćeš naći propis pušenja. Koliko hoćeš pročitaj sva hadijska djela. Hoćeš naći propis pušenja unutra. Nema ga. Nema mi ni jednog mjesta da mi Allah Đelešanu zabranje pušenje. Ili da mi ga dozvoljava. Niti ćeš naći u sunetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mi Allah Đelešanu ili da mi poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili zabranje pušenje ili mi ga dozvoljava. Ali na koji način ćemo doći do rezultata vraćajući ga, niti ima ižma islamskog učenjaka u ovom vremenu, ashaba, jer nije ga bilo, pušenja, da će mi doći treći temelj. Stoga mi se ovdje koristimo kojim temeljom? Četvrtim temeljom, a to je kijas, da dođemo do rješenja. Pazite sada ovo. Po ovom pitanju, vi upitate mnoge danas u institucijama u ovoj zemlji, pa će vam reći to je mekruh. Je li tako? Jeste čuli to? Kad upijete, kaže, mekruh je pušenje. Nije, kaže, haram. Pušite, kaže, mekruh. Šta mekruh znači u definisanju usulu, braćo? Da li iko znade? Pokuđeno. A šta znači to? Je li ima za to nagrada, ima za to kazne na sudnjem danu? Ha? Kazne. Ustavi da vidiš nagrada. Ako budeš radio, neš dobi kazne. Vidi, fino. Je li je fino? Ako praktikuješ mekruh, na sudnjem danu će te Allah Dželešanu za njega kazniti. Ha? Jo. A ako ga radi Allaha Dželešanu ostaviš, dobijaš nagradu. Ovdje su se praktikanti mekruha ili harama, bako ću reći, praktikanti harama, zaštitili definiciju mekruha. Oni koji su upali u harame, pribjegli su, pa kaže, ma nije to ba haram otvoren, nego to je mekruh. Zašto? Štiteći sebi leđa ili štiteći leđa onima koji su njima bliski. Na dunjaluku. Jer ako praktikuješ mekruh, neće te Allah na ahiretu kazniti. A ako praktikuješ haram, na ahiretu, ako ti ne bude oprostio, ako hoće, kaznit će te, ako hoće, oprostit će ti. Osim ako ne budeš mušik ili kafir, kad ćeš biti zaogođen u vatri. Doši mekruh, jok, tebe zagarantovan da te Allah neće kazniti. Stoga, kaže, pušenje mekruh. Bio sam prisutan jedan puta nekad davno, kada jedan magistar šerijatskog prava upitan o propisu pušenja u jednoj džamija. I kada je dobio pitan, kaže, pušenje, znači, pušenje, propis pušenja, kaže on, ja pušim, stoga ja, kaže, ne mogu odgovoriti, neko odgovori moj kolega. Još jedan je bio god njega, sad taj njegov kolega
jeste u samome vrhu islamske institucije u Izraelu. Pa je rekao on, naravno, kako ćeš ti sad protiv svoga kolege da je to haram, da ga osramotiš pred svijetom, to je mekru, to se lako se, to se nako se. Pogledajte sada, braćo moje, za trenutak, kako se iznalazi pravilo po ovoj meseli. Da bi, znači, došli do rješenja da li je pušenje samo haram ili je mekru ili je halal, pogledajte se, znači, u osnovu koja postoji, znači, u kuranskim ajetima. Dobro, ja vas pitam, je li zulum, nanošenje nepravdi, kako sebi, tako i drugima, dozvoljen ili je zabranjen? Je li halal ili haram? Je li mekruh možda načiniti nekome zuluma? Je li mekruh činiti zulum? Biti nasilnik i nekom činiti zulum, je li to mekruh ili haram? Da otmeš čovjeku sada dulum zemlji koja je pored tebe i ti dođeš kočić, on je premjestiš samo za jedan dulum, je li to mekruh ili je to haram? Haram. Znači, dolazi nam tekstovi, ne spominjamo ogromno u Kur'anu, da činjenje zuloma jeste zabranjen čin. Odnosno, čak da može da bude inne širke. Zaista, kaže, širk, veliko nasilje. Da čak može zulom da se zove čime ili da dođe do stepena širka također. Nema sumnje, znači, da je zulom, nanošenje nepravde nekome ili sebi, zabranjeno ili dozvoljeno? Zabranjeno. Je li haram ili mekruh? Haram. To složeni stav islamski učenjak. Šta mislite kada insan puši? Da li čini prilikom toga čina sebi nasilje ili nepravdu? Svome tijelu. Čini osam. Znači, prvo čini sebi. Kada puši, da li svome, onome koji je do njega, svoja njegova supruga, njegovo dijete, njegov komšija, otac ili majka, čini nasilje ili ne čini nasilje? Medicina to tvrde, kaže, činiš. Znači, samo ovo kad bi uzeli u obzir. Jer se može onda s odnom ovome konstatovati da li je to haram ili mekruh? Haram, nema nikakve sumnje. Međutim, idemo dalje. Kaže Allah azza wa jalla, i ovo je sada srž sam. Kaže, وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. I nemojte, kaže, sami sebe da ubijate. Braćo, nema nikakve sumnje da danas medicina nama danju i noću govori da pušač ubija, samoga sebe ne ubija. Kaže, to je smrt ispojstija, kažu nas narod. Smrt ispojstija. Ti znači sam sebe ubijaš ili ne? Ubijaš. Jel ti Allah dozvolio ili zabranio? Zabranio li to mekruh ubiti samoga sebe ili je haram? Da čovjek uzme sada pištolj i sad pukne. Jel haram ili mekruh, braćo? Haram, nema nikakve sumnje. A ako budeš ispojstija, ja uzimo kap po kap, potreba 10 godina. Jel ti to haram ili mekruh? Haram. A ako budeš 30 godina pušio i to bilo tvoje smrti uzrok, jel to haram ili mekruh? Haram, nema nikakve sumnje. Zato kaže, zatim Allah dželle šanuhu na drugom mjestu, وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. I nemojte sebe, kaže, bacati sami u propast. Sam sebe da bacaš u propast. Šta znači bacati sam sebe u propast? Braćo, vi dobro znate, pošto je kutija cigara danas? Obična kutija cigara, koliko? 3 matke. 30 dana, ako pustiš po jednu kutiju, a ima i po dvije, 90 km ti danas u mjesecu ti baciš, zatvariš. Za godinu dana ta je cifra preko 1000 maraka. Za 10 godina je to preko 10.000 maraka. 40 godina tvoga života u pušenju, to ti je pohrobilo preko koliko? Preko 40.000 maraka ti si bacio u propast. Allah Đelešanu kaže, vala tolku bejdukume tehluke, nemojte sami sebe bacati u propast. Živiš ko postanar, 40 godina si pušio, za 40 godina si mogu napraviti sebi kuću da si šparao. 40 godina tvoja djeca nisu se liječila, nisu se školala zato što si ti morao da platiš za onu kutiju cigareta ili dvije, a za 40 godina si šparao, mogao si da ih školuješ za te pare. Jer bacanje samoga sebe u propast nije bacanje samoga u propast. Dobro. I ima sad treća stvar. Kaže se između ostalo, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kullu muskirin haramun. Ovaj rivajet bliži imam Buhari, bliži imam Muslim, sumnja sahima, kaže, kullu muskirin haramun. Sve što opija ljudski razum je zabranjeno i haramun. Učinjeno. Ovo jasan šerijatski tekst u hadisu, da sve što opija ljudski razum biva haramun, mekruhom ili haramun, haramun. Da li duhan može insana opiti? Da ti tvoj razum zamrači malo. Prvi puta ako god je zapalio, ovo mu se dogodilo. Cigaretu prvi puta kad je neko počeo da puši, dogodilo mi se da je malo počelo da ga manta. Zašto? Jer je muskir. Opija insana, odnosno manta insana. Zato je.
Molim? Ovisi. Ne samo, to je, vraćam se posljedno. Znači, muskir jest ono što insanu mantamo se. Da li u maloj količini, da li u velikoj. Kaže Allah, kul, svaki muskir je haram. Ha bila kašikica, ha bila litra. Ha bila jedna cigara, ha bila šteka, ha bio jedan duhan, din, ha bilo da čita život to radiš. Postajati haram, postajati haram. I zatim, ova vamo što je brat spomenuo, postani insan, ovisan od toga. Postaneš ovisnik o opakoj i ružnoj stvari. Kako nakon toga da insan kaže to je mekruh? Dakle, vidite kako se znači shodno osnovama koje postoji u šerijatu, dođe se do propisa kako treba da se... Zatim... Sjećate se, braćo, da smo u... Ako se malo vratite nazad, spominjali govor Allaha Azza wa Jalla, gdje kažu uzvišeni, وَمَنْ يُشَاقِكَ الرَّسُولَ I ko se suprotstavi i suprotno postupi od onoga sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Min ba'd ma tabayyana lahu al-huda. Nakon što mu je došao jasni dokaz. Ko suprotno postupi praksi poslanika alejhi salatu ve selam. Ovaj braćo ajet je toliko opasan da insan ne treba da spava 365 dana. Ko suprotno postupi onome sa čime je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nakon što mu dokaz dođe, وَتَبِعَ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ i slijedi put na kome ashabi nisu bili. Vjernici iskreni, sa kojim je Allah Đelešanu zadovoljan. Nemoj mi govoriti ovi današnji vjernici. Nego meni treba garancija s kojim je vjernicima Allah Đelešanu zadovoljan. Došla mi je garancija u Kur'anu. رَضِيَ anhum wa رَضُوا عَنْهُ Allah je zadovoljan sa njima, ashabima. I oni zadovoljan sa njim kao njim gospodara. E to je meni ta vjernica. Te vjernike mene zanima njihovo stanje. I postupa znači ide putem na kom nisu oni bili. Nuvelnihi ma tevella, mi ćemo njima ili takvima olakšati put ka propasti. Nuslihi džehennem, vasa'et nasira. I batit ćemo ih u džehennem. I to je ružno boravište. Ovaj aj dobro zapamite. Vraćamo se sad ponovo na duhan. Zamislite Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da puši. Možete zamisliti to. Insan koji je došao sa najčistijim stvarima na dunjaluku, koji je upražnjavao svaku moguću fitru koja je postojala i podučio umet kako da se čisti od male nužde, da bude od onih koji puše. A kaže, kullu muskirin haramu, sve što opije je zabranjeno, haramom učinjeno. Zamislite. Nema sumnje i sad dođe neko i suprotno postupa ono sa čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ti mu pojasni kada, joj, pa nima mi onaj koji sve gde neko. Zamislite ashabe da domanaju, hodaju ulicom i domanaju. Jednom, za jednog, znam jednog hođu, neće reći imam, Allah i braće neće reći imam. Za njih ne kažem da su imami. Imami su oni koji predaju umet kako treba. Subhanallah i ladim, kad ide od kuće do džamije, ko čiro što kažu na glak, iza njega se dimi. Allah mi je svjedok. Od kuće ka džami, dumana se iza njega. Zamislite, a on je onaj koji dođe u mihrab, ljude prodaju u mihrab, i onaj, a poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, niti on bio od toga, niti su ashabi bili od toga. Kad smo već kod ovoga ajeta, braćo, imam Nesai, ovo je ljevo sunet, ne krenče sa Ibn Mađom. Ibn Mađe, braćo, svoj sunen i ovo je njegova izrazitost i bogatstvo ovog sunena. Počeo s poga, kaže, babu, itiba'i sunneti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Prvo poglavlje koje je naslovio svome sunenu. Evo ga ovo djelo ovdje ispred nas. Kaže poglavlje o slijeđenju sunneta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Prvo poglavlje nije počeo sa abdestom, niti je počeo o vrijednostima, ne znam nečega i tako dalje. Prvo poglavlje je počeo o slijeđenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže prvi hadis, je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ma amartukum bi shay'in
što god vam ja budem naredio da uradite. Fehuduhu u jednom rivajetu, u drugome, kako navodima muslim, fe'tu bihi, mastata'te. Što god vam ja budem naredio da uradite, to izvršite koliko budete u mogućnosti da to učinite. Neki su preli kaže, to izvršite ako možete. Jo. Nije to tu prigod. Mastata'tu. Koliko god možete da ga učinite, vi ga učinite, ali nemoj da kažeš, ja ne mogu, ja sam digao ruke. Zato kažu komentatori ovoga hadita, na svakom muslimanu jeste da svaku naredbu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme mora pokušati sprovesti u svome životu. Mora je pokušati sprovesti. Hoće li uspjeti, neće li uspjeti, to je druga stvar. Ali moraš raditi, moraš je raditi. Shodno hadisu koji su mnogi ocjenili da je slab, jedni kažu da je Hasan i Gajri i tako dalje, ne bi sad u njegovoj ocjeni govorio, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, traženje znanja je obaveza svakome muslimanu. Pale bol ilmi u rivajetima, farbu u rivajetima, vađba la kulli muslimin. Ima rivajet muslima i svakome muslimanu. Traženje kare znanja obavezno je svakome muslimanu. Kad islamski učenjaci komentarišu ovaj hadith, kažu obavezan je svaki musliman i muslimanka da, šta? Da traži znanje. Da znači traži znanje. Da iziđe na put traženja znanja. Da se podučava i traži nauku. Ne, ja ne mogu, je to za mene, digne ruke. Naproti, moraš, pa ako budeš uspio, alhamdulillah, a ako ne uspiješ, uspije, zavisi od Allaha, azza wa jalla. Jedan, onaj, neka braća, kad smo govorili da se sufara mora učiti, neki bi rekli, ne mogu ja, to je to za mene. Probaj, ako ti Allah otvori, ako ti sigurno lakše, ako ti budeš iskušan da ne mereš, gotovo, a si postupio u ovom hadisu, postupio si u ovom hadisu, izišao si da traži znanje. Zato se ovdje kada govori, onaj, što god da vam naredim, izvršite to mastata'tum, koliko god možete. Odnosno, uradi koliko moreš. Naredio sam raditi tako, počne da raditi. Dođi do pola, do pola, do trećine puta. Završiš čitav, alhamdulillah, poklopio si sa ovom narodom. I zatim dolazi ono, što je drugi dio hadisa, zatim kaže, a ono što sam zabranio, fantehu, odmah sa tim prestanite. Odmah sa tim prestanite. Ovaj hadis, između ostaloga, braćo, je okosnica od hadisa koji se vežu za pokornost poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ili slijedjenju sunneta Allaha poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Da moraš da izvršiš najmanji sunnet koji je on donio i zapisan u hadijskim dijelima. Moraš krenuti tim stopama. Hoće li se ispuniti da ga ti potpunosti upotpuni u svome živote, neće, to je druga stvar. Ali moraš ga pokušati spuniti, moraš. Mastafat, koliko god moreš, dani svu snagu u to. Nije ti ga naredio Allah poslanik ovdje da mora da se na glavu okreneš. A jo. Ali ti je, kad se tiče o zabranama, kaže, odmah štraše, fentehu, odmah to ostavlja. Nema šta da vršiš kalkulacije, hoću, neću. Odmah moraš da prekneš sad. Sa tim činom. Kako može biti porazno, braćo moja drago, davanje prednosti kalkulacijama po pitanju razumijevanja Allahove Đelešanu vjere, kako kuranskih ajeta, tako i sunetskih poruka ili haditha koji su nam došli, naredili zabrana, oslikava nam prelijepo Ali radijallahu anhu. U Arivajet bilježi imamo Tirmidhi u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Bilježi li Ibn Abi Shaybu u svom Musannefu također. Gdje kaže Ali radijallahu anhu, leo kane dinu bi re'ji, kad bi se kaže vjera gradila na stavovima i mišljenjima i davanju prednostima insanskom razumu, a ne Kur'anu ili hadithu, onda bi, kaže, bilo preče da mestre, kad učim mest, kaže, potarem ispod dole, po tabanima, ne po leđima stopala, po leđima. Lekad rejtu nebija, sallallahu alaihi wa sallam, rivajtu, lakin ne rejtu nebija, sallallahu alaihi wa sallam, mesaha az zuhure al qadami. Kaže, međutim, kaže, ja sam, kaže, vidio poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, da je, kaže, potrao
poleđinu stopalo i vajetu poleđinu mestvi. Vi znate kada insan pere noge kada uzima abdest, jel ih pereš od ozdu? I preče je da se kobiva pere od ozdu. Zašto? Zato što insan hoda, recimo bos, i bit će više mogućnosti da je prljavo nešto od ozdu. Jel tako? Pa shodno tome, kada bi činili mesh po čarapama ili mestvama, logičnije bi bilo da potaremo sa vodom ili mokrom rukom ispod, dol, da otklonimo određenu prašinu ili nečistoću neku ako se nađe na čarapama. Jel tako ili nije tako? To je logika. Međutim, došlo je da je, kaže, ali ja sam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem vidio kada bi, kaže, potirao po mestvama ili po ovim stopalima, da bi to uradio preko poleđine svoga stopala. I ovdje je oboreno u svakom pogledu davanje prednosti razumu nad šerijatskim tekstovima. Dobro. Imamo Nesaj, Ibn Mađu, također odmah u trećem dole rivajetu, oslikava nama stanje u kojem su bili ashabi, ridvanullahi alaihim. Pa nam navodi stanje Abdullaha ibn Omera. Zato nije džaba on počeo ovo poglavlje sa ovim naslovom. Niti je stavio u njega nekoliko haditha, niti, tek tako ili bez određene koristi za onoga koji bude došao nakon njega čitao. Pa kaže između ostaloga, sa dostim lanca prinosa, kaže Ibn Omer, kada bi mu došao neki hadith, praksa Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, niti je šta na njega dodao, niti je od njega šta oduzeo. Kada bi došlo da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, primjera radi, jeo desnicu, nikada ne bi onda on rekao more ljevicom, pa ću nekada ljevicom. Kada bi došao da bi Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam pio desnicom, ne bi onda Abdullah ibn Omer nikada dao pravo da se može piti i ljevicom, osim sa opravdanim razlogom, da se razumijem. Ili ako bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako se oblačio, nikada ne bi dao, osim da se tako i on oblači. Za njega se kaže da bi znao da odlazi na ona mjesta gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazio u svome životu. Svake subote je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazio da klanja jedan namaz u kojoj džamii, znao ko? Barakallahu fik. Mesjid Kuba. Svake subote. Allah, onaj kad je došao Abdullah ibn Omer nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta je on radio? I on je svake subote odlazio tamo, isto to izvršavao. Što god bi mu došlo, on bi tako praktikovao. Od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bez dodavanja i bez izuzimanja. Dobro. Da li je Allah dželešanu ovoga roba uzdigao ili ga je ponizio? Abdullah ibn Omera. Uzdigao ga je, braćo moja draga. Kada se govori danas u biografijama Abdullah ibn Omera, ili kad se spominje njegove osobine, subhanallah il azim, jedan od onih koji su najviše, nećemo reći da je najviše, slijedio sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vodio računa o njemu. Zato onaj koji bude dosljedno sprovodio kuranske tekstove, odnosno interpretacije, ili ono što dolazi od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njega Allah dželle šanuhu nikada poniziti neće. Da umre ponižen u tom kontekstu, da je ostavio nešto od vjere. Ja sam često govorio, često ćete naći da Allahove evlije ili štićenike, nevjernici, neprijatelji Islama ponize. Jel tako? Nije tako. Uhvatili ga ili uratuju i razapnu ga i tako dalje i smijavaju se sa njegovim tijelom i masakriraju ga. Kao što su radili sa tijelima ashaba u bitki na Uhudu. Zar i nisu masakrirali? Jesu li ili nisu? Međutim, šta su oni kod Allaha azza wa jalla? Šuheda, ovo govorimo za učesnike Bedra, od onih za koji je došao tačno šerijatski tekst. Najdraži Allahovi robovi, kojima su najbolje nagrade obećane. Došli na dunjaluku u očima nevjernika kad ismijavan, ponižavan i tako dalje. Međutim, kod Allaha azza wa jalla, nagrada svaka. Zato onaj koji praktikuje dosljedno kuransko-hadijske tekstove, neće biti ponižen do te mjere da bude ponižen, da se stidi što je došao na taj stepen. Stepen čega, upotrebljavajući svoj razum, ostane na njega, odstupio je od
Allahovi naređenja i naređenja poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Promijenio se u svome izgledu, pokušavajući da se dodvori onima koji danas u ovoj zemlji, mimo nje, daju posao. Jel tako ili nije tako? Daju ti poziciju, daju ti mjesto, ali ti ne daju opskrbe on, niti daje ti zdravlja on. Pa se prevari i smatra da njegov izgled i ono što nosi u svojoj glavi jeste prepreka ovome navedenom, pa se promijeni. Ali kada bude umirao, sigurno će se kajati koliko ne bude se puno vratio nazad. Jer umire na onome što je spoznao da treba da praktikuje, pa je od toga odustao. Jedan put sam čitao jedan ta'liq i opasku jednog koji je studirao vani, pa se promijenio u izgledu i promijenio se u glavi. Pa su mu oni, pa ti nas kaže, jučer učio tome i tome. Kaže, vi ste bili uzrok i tek sad kaže, koliko sam ja u pravu. Promijenio se u izgledu, završio studije, podučavao ljude kako treba da izgledaju, kako treba da se ponašaju, zatim on to napustio zbog određenih dunjaličkih koristi. Pa su mu rekli i osudili njegove postupke. Pa kaže, tek sad sam progledao. Tek sad sam, znači, zavodio si nas čitao vrijeme. Ono što si na fakultetu učio i u knjigama što stoji ti s nas, lagao da je to ispravno. Ali sad se je oslonio na šta? Na intelekt svoj koji posjeduje. Na kalkulaciju Allahovu Đelešanu vjeru. A kalkulacije su predmet koji se uči u školama. Je li tako ili nije tako? Jesi imao predmet kalkulacije? Ja jesam imao predmet kalkulacije. Vezan za građevinu. Predmet kalkulacija, koliko ti treba da kuću napraviš? Ha? Ali u vjeri nema kalkulacija. Naredio ti Allah izvršava, naredio poznanik izvršava. Ako u kao mi hada, ovaj stavu firullahi, ima rekom, ako ima braće neko pitanje,